Sa nama su privrednici i poljoprivrednici, medicinski radnici, kulturni poslanici i sportisti, mladi i penzioneri. Sve nas je okupila iskrena želja da damo svoju nesebičnu podršku trijumfu koalicije da pobjede pljeme. Naša pobjeda biće pobjeda modernih i evropskih pljevalja i svih pljevljaka. Pobjeda odgovornost za dalji napredak i budućnost. Koalicija da pobjede pljevlja, prava stvar.